Osnovne radnje u obezbeđivanju optimalnih uslova za pravilnu setvu su pravilna obrada zemljišta kao i dobra predsetvena priprema. Zbog sprsnutog zemljišta do sada se ovaj posao nije mogao obaviti, kažu stručnjaci u akcionarskom društvu Napredak, čija je mehanizacija od ponedeljka na njivama. Zanimljivo da je ovo prvi ulazak teške mehanizacije u njivu, obzirom da smo imali situaciju da je do pre svega nekoliko dana površinski, odnosno i setveni sloj i sloj na dubini do sigurno nekih 30 cm bio zaleđen. Međutim, ove pozitivne temperature koje su nas pratile u prethodnom periodu, u prethodnih nekoliko dana, dovele su do toga da je došlo do otpuštanja, odnosno do odmrzavanja ovog površinskog sloja zemljišta i mi smo odmah reagovali tako da trenutno sada na ovoj pomenutoj parceli vršimo zatvaranje braze jesen goranje kao prva operacija u sklopu predsetvene pripreme za setvu šećerne repe. Nakon ovih ravnanja predstoji predsetveno đubrenje. Repa će biti posejana na 134 hektara, a za setvu ove kulture zemljište bi trebalo da bude zagrejano najmanje na 6 do 7 stepeni. Mi trenutno imamo u setvenom sloju od 2 do 4 cm temperaturu 1 do 2 stepena, tako da se temperatura zemljišta shodno spoljnoj temperaturi permanentno podiže i mislim da ćemo u prvoj dekadi marta imati prvi uslov, odnosno preduslov za setvu, a to je zagrejanost površinskog sloja od 2 do 4 cm negde na 6 do 7 stepeni. Iako je optimalni rok za setvu slatkog korena druga polovina ili treća dekada marta, s obzirom na povremene velike oscilacije temperature i promenu klime, treba pratiti vremenske uslove, savetuje agronom Vladimir Mužević. Ne treba gledati kalendarski, treba gledati situaciono ono što se dešava u praksi, odnosno pratiti zagrejanost tog površinskog sloja, odnosno setvenog sloja. Osnovni zadaci pripreme zemljišta za setvu su da sačuva vlagu iz jesenjeg zimskog perioda i da dovede površinski sloj zemljišta u takvo stanje da se semenu omogući neposredni kontakt sa vlažnim zemljištem. Kada su u pitanju poljoprivredni radovi, u napred Kratko su prošle nedelje završili sa prolećnom prihranom strnih useva, pšenice, ječma i uljane repice.